riesce lì. Rosi Porezavovic. Perfetto. Papkovic, Modico e Zakarević assistiro prema. Krstović za 3 poena, precizan je Marković. Li. Ono je reći Radničkog. Bilo je dovoljno vremena se Marković namesti i pogodi. Rakić. Evo i njegove trojke. Ponovo dobri krilovečani odbrani. Pogrešili su sada. Pogrešili su sada. Šutalo za 3. Ipak izgleda ovaj napad. Jeremić za 3. Neprestan je bio šutalo, ali došao je do lopte Božović. Aković na drugi obruč, odlična asistencija. Za Aković na drugi obruč, odlična asistencija za Savović. Jeremić. Sam Jeremić. Dopunio je to, da tako kaže. Miletić. Pogodio je. I dve izgubljene lopte uz dve asistencije Šakarevića. Još jednom. Oduzima loptu Jereminov. Sam u kontri. Miletić za 3 poena. Još jednom. Uvek temperamentni trener Hemofarma Željko Lukajić. Ponovo u igri Pavković. Lopta za Radnički. Borisov. Prolazi pored Šakarevića. Ide do kraja. Nema ko. Miletić za 3. Pogodiš. Nije uspio da vrati trojku. Još jednom uz dosta sreće Savović. Prolazi Marković. Efekt. Prolazi Pavković. Anđušić za 3. Precizan je. Za 3 Miloš Borisov. Pogodio je. Uzvraća Šulović, Marković. Li se bori i na kraju izborio. Plus 4 dalje za Hemofarm. I sada broj 11, Krstović, tehnička. 42-39. I još jednom Li za 3. Nema pogodka. Kraj izbore za loptu. Još jednom za 3 poena Miljan Pavković, ovoga puta je pogodio. Loptom. I peti uzastopni poen Li. Malo komplikovan napad gostiju za ustave. Čakarević i Božović. Pored Mijatovića uspeo je da proli još jednom. Vraćena lopta za Mijatovića. Pogodio je. Za Šutalo. Preko Lija poentira Marko Šutalo. Uzvraća na drugoj strani Miletić. Novim u drugoj utakmici polufinalne serije. Čakarević za izjednačenje. Radnički propust ove prilike. Najprije za izjednačenje, sada i za vođstvo. Napada. Da li će ponovo Pavković preuzeti odgovornost? Ko će? Činilo se da će to biti. Lična greška u napadu Miljana Rakića. Ipak je lopta prošla. Vraćena za Aleksića. Pogodio je Vukašin Aleksić. Greška gostiju. Prolazi između Mijatovića i Gadeforša. Krstović. Pogodio je Nenad Šulović. Izgubio loptu. Krstović, ali ono je došlo do Maraša. Savović, neuspješna asistencija. Šulović još jednom. Na kraju Gadeforš. 3 sekunde za napad. Još jednom Šulović. Lopta za Hemofarm. Sada tehnička greška za Nenada Šulovića. Anđušić i Marković.
Lopta na kraju kod Aleksića, na drugoj strani Čakarević sam pod košem Hemofarma, pocentrišu Gostić igrače u ovom napadu, Savović, koši dodatno bacanje. Još jednom sa ubiljivije prednosti, Pavković za tri, precizan je. Minut odmora, ovoga puta koji je zatražio Miroslav Nikolić. Hemofarma u poslednjoj četvrtini, čak pet ima Radnički. Male čarke sada, Andjušić i Miletić u glavnim ulogama, da tako kažem. Čakarević. Koš se priznaje. Lopta sa strane za Krigojevčane, 24 sekunde za napad. Neverovatna odluka, zaista. Namerna lična greška Krstovića. 15 sekundi za još ovaj napad. Iz velike daljine Steven Marković. Lopta za Gadeforsa. 20. poen za Pavkovića. Krigojevčani da izbaci tu loptu iz auta. Gadefors, ne dolazi ta lopta do koša. Prekršaj Aleksića. I drugi put je promašio Andjušić. Lopta koja... Za tri pokušava Marković i pogađa. I još jednom pet, posljednje 30 sekundi. Prekršaj Krstović. Još je našutalo. Andjušić, prekršaj u napadu, šutala. Aleksić. Prekršaj Kneževića, 19 sekundi. I ovaj koš se priznaje. Kakva greška Hemofarma, kakva greška Borisova. Prekršaj Šutala. Iz pepela gotovo. I ima i vodstvo. Pavković. Okrenuo se Miletić, ide Pavković, nema koša. Neverovatan preokret sada i u Jezeru. 81-80. Tačeno. Pobedom u Kragujevcu. Imao je Hemofarm sve u svojim rukama. Imao je plasman u finale.